Dobroveče. U dnevniku gledajte. Savjet ministara Bosne i Hercegovine primio zahtjev lidera SBB-a za smjenu Seada Jusića zbog potpisivanja odluke o angažmanu počasne jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine na proslavi neustavnog dana RS-a. Nastavak suđenja Fahrudinu Radončiću i drugima obilježili prigovori na prikupljene dokaze, ali i na pravosudnu saradnju između naše zemlje i Kosova. SDP Bosne i Hercegovine optužio vladu federacije da je u tajnosti i bez saglasnosti federalnog parlamenta već preduzela prve korake za prodaju BH Telekoma i HTA Mostar. Vlada negira ove tvrdnje. Donald Trump na prvoj konferenciji nakon proglašenja pobjede na predsjedničkim izborima rekao da misli da Rusija stoji iza hakovanja u SAD-u. Savjet ministara Bosne i Hercegovine primio je zahtjev lidera SBB-a Fahrudina Radončića za smjenu zamjenika državne ministrice odbrane Seada Jusića. Smjena je zatražena nakon što je Jusić potvrdio da je potpisao odluku o angažmanu počasne jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine na proslavi neustavnog dana Republike Srpske. Na adresu Vijeća ministara BiH stigao je zahtjev za smjenu Seada Jusića, zamjenika državne ministrice odbrane, i to od Fahrudina Radončića, lidera SBB-a, stranke koja ga je na ovu funkciju i imenovala. U predatom zahtjevu navodi se da je Jusić odluku o angažmanu počasne jedinice oružanih snaga BiH na proslavi dana RS-a donio bez konsultacija sa članom predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem ili stranačkim liderom, a nije ispoštovao ni odluku Ustavnog suda BiH. Prvi čovjek SBB-a poručuje: ovo je politička odluka. Suština je da je gospodin Jusić sjajan oficir, sjajan čovjek koji je naučio da se ponaša po hijerarhiji svog pretpostavljenog, a ne kao političar. Ovo je politička odluka i mi se prema njoj na politički način odgovorno odnosimo. Drugo rješenje je, kaže Radončić, da Jusić sam podnese ostavku. Nova opcija ne čini se izvjesnom, jer je Jusić ranije poručio da se ne smatra odgovornim, te da će pravi krivce pokazati istraga. Ja mislim da nisam odgovoran, jer dužan sam postupiti po nalogu ministrice koja je ovlaštena, i dalje ja sam ovlašten da stavim potpis, ali dakle ona je prvo odgovorna. Ukoliko bude političkog dogovora, pitanje smjene u parlamentarnoj proceduri moglo bi se naći već iduće sedmice. Dotada SDA i HDZ BiH ne žele komentarisati zahtjev koalicionog partnera SBB-a. Mnogo glasniji su iz RS-a. Iz SDS-a poručuju da je SBB ušao u kolo onih koji produkuju političke krize, te da prije optuživanja treba provjeriti sve činjenice. Moramo sa gospodinom Ivanićem sve činjenice da imamo i da vladamo svim činjenicama, jer mi imamo i neke druge informacije koje su u mnogome razlikuju od tog što je SBB napisao. Da neko mora odgovarati i da je SBB napravio pravi potez, smatraju u SDP-u BiH. Pozitivno je to što je SBB uputio zahtjev, ali negativno je to što izostaje ponovo reakcija predsjedavajućeg vijeća ministara Denisa Zvizića. Podsjetimo se, Ad Jusić je kao zamjenik ministrice odbrane BiH potpisao zahtjev predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića, a tek nakon upozorenja NATO ovakvu odluku pokušao ispraviti. Ministarstvo odbrane BiH provodi istragu o cijelom slučaju, te bi rezultati trebali pokazati krivce u lancu komandovanja. Ukoliko Jusić bude među odgovornima i inicijativa SBB-a dobije potrebnu većinu, znači će to i promjene na političkoj sceni. Ko bi mogao doći na Jusićevo mjesto još nije poznato, a iz SBB-a najavljuju da će do okončanja procedure dostaviti prijedlog novog kandidata. Komandant NATO štaba u Sarajevu, Gisele Wills, tvrdi da je mnogo špekulacija u vezi s korištenjem ovlaštenja koje imaju međunarodne vojne snage u skladu sa opštim okvirnim sporazumom za mir u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da u slučaju moguće kršenja zakona koji se odnose na odbranu, institucije Bosne i Hercegovine imaju odgovornost prema svim građanima da provedu istragu, utvrde činjenice i preduzmu odgovarajuće radnje. Nadam se da će politički lideri podstaći nadležne institucije i pomoći im da urade svoj posao u okviru uspostavljenog okvira, stoji u saopštenju. A na raniju izjavu visokog predstavnika Valentina Incka reagovao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Ivanić očekuje da se Incko izvini zbog poređenja RS-a sa NDH. U suprotnom, prekinuće svaku komunikaciju s njim. Sudija Ranko Debevec u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine položio je svečanu zakletvu za predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Debevec je izabran na ovu funkciju 14. decembra prošle godine, a preuzima je od Medžide Kreso. Prigovori na prikupljene dokaze te o pravosudnoj saradnji između naše zemlje i Kosova
obilježili su nastavak suđenja u predmetu Fahrudin, Radončić i drugi. Sudsko vijeće će se o navedenim prigovorima naknadno očitovati, a do tada će biti predstavljeni presretnuti razgovori između optuženih. Prvo suđenje u predmetu Fahrudin, Radončić i drugi u ovoj godini rezultiralo je brojnim prigovorima. Naime, branioci optuženih sudsko vijeće bombardovali su prigovorima o načinu prikupljenih dokaza presretnutih razgovora. Svi dokazi, odnosno sve snimke proistekle iz ovih naredbi nezakonite. Naime, naredbe ne sadrže obrazloženje u pogledu osnova sumnje da je počinjeno krivično djelo ometanje rada pravosuđa. Niti sadrže obrazloženje zbog čega se na drugi način nisu mogli pribaviti dokaze ili bi njihovo pribavljanje bilo povezano sa nesrazmjernim teškoćama. No, tu nije bio kraj. Branioci su prigovarali o tački optužnice koja se odnosi na ometanje rada pravosuđa, konkretno na svjedočenje Azre Sarić u predmetu Keljmedi na Kosovu, koju, kako tvrde branioci, naša zemlja nije priznala, niti ima potpisane pravosudne sporazume s njom. Sudsko vijeće donijelo odluku o izvođenju presretnutih razgovora, te da će se o prigovorima naknadno izjasniti. Hasija Mašović, predsjednica Sudskog vijeća, istakla je da ukoliko Sudsko vijeće odluči da su ti dokazi nezakonito pribavljeni, da će oni biti izbrisani iz memorije Sudskog vijeća, a takvu izjavu prokomentarisao je Jasim Crnalić. To je nešto što je delikatno, znate. Ja bi sad u ovoj situaciji trebao polemizirati sa stajalištem predsjednice vijeća i izraziti svoje nepovjerenje u njezinu tvrdnju. To ne bi bilo pristojno od branitelja u ovom postupku, ali ja mogu načelno reći kad nešto uđe u našu pamet da vrlo teško iz nje izlazi. Na kraju Zvjezdana Skeleđić, istražiteljica u SIPI, predstavila je naredbe Državnog suda i tužilaštva o pretresu prostorija koje koriste Radončić i Šahman. Pitanja Bože Mihajlovića za braniteljski tim Daudbašića su bila sugestivna, na što je predsjednica Sudskog vijeća konstatovala da braniteljica Tatjana Savić pretjeruje. Suđenje se nastavlja iduće srijede izvođenjem presretnutih razgovora. U radnoj posjeti Unsko-sanskom kantonu je delegacija Vlade Federacije predvođena premijerom Fadilom Novalićem. Drugog dana posjete održan je sastanak sa premijerom kantona i gradonačelnikom Bihaća. Novalića su upoznali sa problemima u ovom dijelu naše zemlje. Na proširenoj sjednici Vlade Unsko-sanskog kantona razmatran je program investicija za period od 2017. do 2019. godine. Unsko-sanski kanton ne samo da nema ni jednu modernu cestu prema centru države, već su i putne komunikacije u kantonu stare i po više od 100 godina. Zbog cestovne nerazvijenosti trpe privrednici, ali i turizam. Stoga će u ovoj godini kroz kreditne aranžmane u Ukrajinu biti uložena 52 miliona maraka, obećao je premijer Novalić. Radi se dakle o tim pravcima za obilaznicom Bihaća, Cazina i znači Krupa preko Grmuškog platoa. A dodatno iz akcize su planirana 2 feninga za pravac Lašva koji mi tretiramo kao pravac prema Bihaću. Bivši ministar privrede USK delegirao je 30 projekata federalnoj vladi, ali ispostavit će se nezakonito jer ih nije usvojila kantonalna vlada. Tražimo da se to suspendira. Dakle, tu se radi o projektima koji prije svega nisu u interesu građana Unsko-sanskog kantona, nego jednostavno su bili cilj određene grupacije. Interesom, ali ne građana Bihaća, rukovodila se i bivša vlast grada na Uni, pa 2 miliona maraka predviđena infrastrukturno za izgradnju aerodroma nisu na vrijeme povučena. Predstavnici nove vlasti kažu neće dopustiti da se to desi opet. Istaknuta je i nerazvijenost puteva prema najposjećenijim lokacijama Nacionalnog parka Una. Ja sam kandidovao problem Nacionalnog parka kao razvojni potencijal za Bihać. Kandidovao sam problem KFE-a, vidite u kakvom je stanju Bihać. Konkretno, postoje sredstva za Unsko-sanski kanton kao transfer za niže nivoje vlasti od 2 miliona maraka, te milion za obnovu kantonalne bolnice koja je izgorila prije više od 3 godine. SDP Bosne i Hercegovine optužio je vladu federacije da je u tajnosti, bez znanja javnosti i saglasnosti federalnog parlamenta, već preduzela prve korake za prodaju BH Telekoma i HTA Mostar, na što su se navodno obavezali javnosti nepoznatim dopunskim pismom namjere. Iz vlade negiraju ove tvrdnje.
Iz SDP-a navode da su došli u posjed izvještaja vlade Federacije o poslovanju BH Telekoma, u kojem se planira prodaja BH Telekoma Turskom Telekomu. Tvrde i da po nezakonitom sporazumu iz 2006. godine postoji namjera da se HT Mostar proda Hrvatskom Telekomu sa pravom preče kupnje. Na to su se u vladi navodno obavezali javnosti nepoznatim dopunskim pismom namjere. U oba slučaja prodaja je, kažu, nezakonita bez saglasnosti federalnog parlamenta. Potpuno netransparentno. Dva Telekoma, čija je vrijednost nekoliko milijardi konvertibilnih maraka, pokušavaju se prodati i pripremiti za prodaju već unaprijed planiranim kupcima, što je najgore od svega i mimo znanja javnosti i mimo znanja parlamenta federacije. Iz vlade federacije ove navode demantuju i tvrde da navodni izvještaj ne postoji. Izvještaj o poslovanju izrađuje uprava preduzeća i upućuje ga vladi putem nadležnog ministarstva. Također, ne postoje nikakvi, ni javni, ni tajni planovi privatizacije BH Telekoma, niti je to ikada bio uslov MMF-a, navodi se u saopćenju vlade. Eventualno djelimične privatizacije, znači 10% ili šta znam, da uvedemo možda domaćih vlasnika još da vrši pritisak, znači, na bolje upravljanje Telekom. Privatizacije Telekoma nema i neće biti u ovom mandatu. Opozicija će na sutrašnjoj sjednici federalnog parlamenta uputiti inicijativu za sačinjavanje nacrta novog zakona o privatizaciji, a vladu su još jednom pozvali da obznani sadržaj dodatnog pisma namjere MMF-u. Nezavisni sindikat uposlenih u zdravstvu Bosansko-Podrinskog kantona Goražde donio je odluku o stupanju u generalni štrajk 13. januara. Na ovaj korak odlučili su se nakon što kantonalna vlada nije potpisala novi kolektivni ugovor koji je definisan na nivou granskog sindikata i u kojem se predviđa povećanje koeficijenta za obračun plata. Iz vlade su poručili da trenutno nema novca za povećanje, ali i da se nivo dostignutih prava radnika neće smanjivati. Štrajk je po svemu sudeći izvjestan, iako premijer kantonalne vlade tvrdi kako je potrebno nastaviti pregovore, jer po njemu prostora za dogovor ipak ima. Generalno opredjeljenje jeste da i dalje stojimo na tome da ima dovoljno prostora da se uklopimo u nivo raspoloživih sredstava. To naravno podrazumijeva određene korekcije u smislu onoga što je predloženo u tekstu kolektivnog ugovora. Gotovo sam siguran da ćemo mi zaista i naći to zajedničko rješenje, zajednički jezik. Međutim, teško da će sindikat uposlenih u zdravstvu i vladi pronaći zajednički jezik. Zdravstveni radnici poručuju, ustupaka je bilo i previše. U smislu smanjenja godišnjeg odmora, smanjenja naknada za pripravnost i ostalih smanjenja na federalnom nivou kad smo pregovarali, vjerujte da pojedinim kantonima i ne odgovara da potpišu ovakav kolektiv. Kolektivni ugovor za uposlene u zdravstvu definisan je i potpisan na nivou federacije uz obavezu da ga potpišu i kantoni. Upravo to je kamen spoticanja između sindikata i poslodavaca na nivou kantona, jer niži nivoi vlasti tvrde kako nemaju novaca za povećanje koeficijenata za obračun plata, kako je utvrđeno kolektivnim ugovorom. Činjenica da je kanton Sarajevo jedini do sada potpisao ovaj granski kolektivni ugovor, puno toga govori da ostali 9 kantona su u sličnoj situaciji kao što smo mi, tako da još jednom pozivam sve strane na obostrano razumijevanje. U cijelu priču o najavljenom štrajku uključili su se i penzioneri koji su, kako kažu, zabrinuti najavama štrajka u vrijeme čijeg trajanja nije predviđeno izdavanje recepata za lijekove. I to mora neko garantovati, a kako će oni riješiti, šta je, kakvi su problemi, to nek riješi oni na svome nivou. Ipak i sindikata najavljuju kako se štrajkom neće ugroziti pružanje hitnih medicinskih usluga, a sve će biti poznato nakon dogovora oko utvrđivanja minimuma poslova koji će se odvijati u vrijeme štrajka. U emisiji Odgovorite ljudima večeras gledajte šta donosi novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju u Federaciji, o visini penzije, bodovnom sistemu, uslovima penzionisanja. Hoće li novi zakon stabilizovati penzijski sistem i koje su moguće negativne posljedice njegovog usvajanja? Emisiju gledajte odmah nakon dnevnika. Zajednička komisija za nadzor nad radom obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine razmatrala je izvještaj koji je ovoj komisiji dostavila Narodna skupština Republike Srpske, a koji se odnosi na dokument koji je navodno procurio iz OSE, a prema kojem BH obavještajna služba prisluškuje funkcionere Srbije. Donijet je zaključak da se preispita autentičnost tog dokumenta.
Prisluškuje li i prati obavještenu sigurnosna agencija Bosne i Hercegovine zvaničnike Srbije, pitanje je koje ovih dana, kako navode političke predstavnici iz RS-a i Srbije, prijeti da naruši prijateljske odnose između dvije zemlje. S tim u vezi, Komisija za nadzor nad radom OSCE zatražila je od te agencije da ispita autentičnost tog dokumenta. I tek tada, tvrdi predsjedavajući komisije, bit će poznato ko je i na koji način prisluškivan, te jesu li obavještajci iz Bosne i Hercegovine prekoračili ovlaštenja. Zatražili smo dakle izveštaj od OSCE i ništa van toga ne mogu da kažem. Dakle, kad dobijemo izveštaj, kad komisija bude imala definitivan stav kao komisija, ja kao predsjedavajući da taj stav da prenesem. Ovdje treba utvrditi vjerodostojnost činjenice i dokazati kako je i pod kojim okolnostima procurio dokument iz OSCE, poručuju članovi komisije. Mišljenja su da OSCE nije izašla iz okvira zakona i da su upadi službi iz Srbije u BiH obavješteni prostor postali skoro pa svakodnevni, podsjećajući na slučaj kada su u Potočarima na obilježavanju 20. godišnjice od genocida u Srebrenici, gdje je prisustvovao i premijer Srbije Aleksandar Vučić, protivzakonito upali agenti iz Srbije. Ističu da bi ta tema prije trebala biti predmetom rasprave, a ne neko anonimno pismo. Naravno da trebamo, dakle, svi zajedno dati podršku da sve sigurnosne agencije ponaosob, obavještajna služba Bosne i Hercegovine, može nesmetano raditi u zaštitu integriteta države Bosne i Hercegovine i sprečavanju bilo kakvog podrivanja države Bosne i Hercegovine, ma odakle dolazi. Treba da pustimo službu, znači obavještajnu sigurnosnu agenciju da radi sama, jer definitivno da imaju kapaciteta da sve to završe. Podsjećamo, potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić izjavio je ranije da je u njegov kabinet 16. decembra prošle godine stigla pošiljka sa oznakom tajno s dokumentom o nalogu OSCE BiH za prisluškivanje zvaničnika Srbije. Ako se utvrdi da je akcija ušća autentično, OSCE čeka buran period. Pretrešće se lanac odgovornosti kako bi se saznalo koje medijima je ispod stola otkrio tajnu operaciju i iz RS-a traži odgovornost, ali ne zbog medijske objave akcije, već zbog njenog sadržaja. Momčilo Krajišnik, osuđeni ratni zločinac i predsjednik asocijacije stvaraoci Republike Srpske, skupa sa predsjednikom Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore, Momčilom Vuksanovićem, u Beogradu se sastao sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem. Tema razgovora bila je zaštita jednog naroda, jednog pisma i jednog bukvara. Ali sama činjenica da je predsjednik Srbije primio osuđenog ratnog zločinca nakon njegovog dolaska u Banja Luku na proslavu Dana Republike Srpske poprima drugačiju konotaciju. Dejan Kožul. Banja Luka, Beograd. Predsjedniku Nikoliću kao da je sve jedno. Jučer Dodika, danas Momčilo Krajišnik, pa čak i kao predsjednik asocijacije stvaraoci Republike Srpske. Inicijativa smatra da je to potpuno neprihvatljivo, da se predsjednik jedne države sastaje sa osuđenim ratnim zločincem, a ono što je, još kad stavimo to u ovaj kontekst, upravo svega što se prethodne nedelje dešavalo i u Republici Srpskoj i u ti odnosi između Srbije i Bosne koji su vrlo fragilni, jednostavno šalje se jedna poruka da je suočavanje sa prošlošću ne da više nije tema, nego više nije čak ni politika kojom se vode zvaničnici u Srbiji. Što se Krajišnika tiče, njemu je očigledno sasvim svejedno. Prošlost, sadašnjost, sve prolazi, a jedno ostaje. Ne, nije na inicijativu predsjednika Miloševića, nego našu. Ovdje sam 10 puta dolazio, kada je bio i više puta, kada je bio predsjednik Milošević, pokojni predsjednik Milošević, predsjednik Nikolić, izvinjavam se ako sam pogriješio, a na kraju kreva predsjednice mijenja, zgrada ostaje, a srpski narod je vječit, je li tako? Kad smo razriješili omašku, vratili smo se problemu. On predstavlja sve češće najave odcepljenja Republike Srpske, što podržava i sam Krajišnik. Niko ne traži od Srbije da se to podrži. Da vam samo nešto kažem. Naime, o čemu se radi? U Bosni i Hercegovini ne treba se ništa desiti. Ništa desiti bez saglasnosti tri naroda. Niti može, niti treba. Ja mislim da Srbi u Bosni i Hercegovini ne treba težiti da silom da se odcepe. Jer mi smo protiv nasilnog odcepljenja Kosova i Metohije. Što kaže onaj Bečković, onda se jedni drugi pa ćemo se čerati, pa ćemo vidjeti kako će biti. Čeranja će ipak biti bez sukoba, smatra Krajišnik, a usijane glave na tome skupljaju političke poene, što čini izgleda i sam Nikolić pred najavu predsjedničkih izbora. Posjeta Sarajevu je nakon današnjeg sastanka još korak dalje. Jedna omaška je u ovom slučaju očigledno značila više od 1000 riječi. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Tužilaštvo za ratne zločine Ministarstvo pravde Srbije dostavilo je naredbu o proširenju istrage protiv Ramuša Haradinaja sa novim dokazima. Do kraja sedmice naredba će biti prevedena i proslijeđena Francuskoj radi odluke o zahtjevu Srbije za izručenje Haradinaja. Ministarstvo pravde juče je Francuskoj proslijedilo zahtjev za njegovo izručenje.
Novoizabrani predsjednik SAD-a Donald Trump održao je konferenciju za novinare prvu nakon proglašenja pobjede na izborima. Govorio je o spornom izvještaju da Rusija ima kompromitirajuće informacije o njemu, rekavši da su to laži. Na prvoj konferenciji za medije nakon pobjede na izborima novoizabrani američki predsjednik Donald Trump izvještaj da Rusija ima kompromitirajuće informacije o njemu ocijenio je lažnim. Sramotne su informacije da je ruski predsjednik Vladimir Putin naredio hakiranje u Sjedinjenim Državama, istakao je Trump i dodao da su ih Rusi hakirali, ali da su to učinili i drugi. Vidjeli ste one gluposti koje su možda objavile obavještajne službe. Ko zna? Te obavještajne službe bi imale veliku mrlju u karijeri ako su to uradile. Kažem veliku mrlju, jer su ovo stvari koje nisu trebale biti objavljene. Navode je negirala i Moskva. To nije istina. Kremlj ne posjeduje bilo kakve kompromitirajuće materijale o Trumpu. To nije ništa nego obična izmišljotina i predstavlja očigledan pokušaj narušavanja naših bilateralnih odnosa. Informaciju je objavila mreža CNN pozivajući se na američkog zvaničnika koji je navodno imao direktan pristup tom, ali izvještaju o ruskom hakiranju tokom predsjedničke kampanje. FBI koji istražuje kredibilitet i tačnost informacija nije mogao to potvrditi. U međuvremenu Rex Tillerson, koji u Senatu treba potvrditi nominaciju za budućeg državnog sekretara, izjavio je da bi zadržao na snazi američke sankcije protiv Rusije dok nova administracija ne preuzme dužnost. Rusija je danas opasna, no nije nepredvidiva. Zauzela je ukrajinski teritorij i pružila pomoć sirijskim snagama koje su grubo kršile ratne zakone. Naši NATO saveznici su sa punim pravom u pripravnosti. Ali sve ovo se dogodilo zbog suzdržanosti američkog vodstva. Na pitanje konzervativnog senatora Marka Rubija da li je Putin ratni zločinac, Tillerson je odgovorio da ne bi koristio taj termin. On je inače blizak ruskom predsjedniku s kojim i Trump želi bolje veze. U Chicagu, gdje je i počeo političku karijeru, američki predsjednik u odlasku Barack Obama održao je oproštajni govor. Prisjetio se uspjeha i svoja dva mandata i pozvao Amerikance da nastave putem demokratije. U veoma emotivnom i na momente suzama popraćenom oproštajnom govoru održanom pred 18.000 prisutnih, američki predsjednik Barack Obama rekao je da je Amerika bolja i jača nego prije 8 godina kada je došao na vlast. Amerikanca je upozorio da se Sjedinjene Države suočavaju sa teškim ispitom za demokratiju, te ih pozvao da se bore za američke vrijednosti i odbace diskriminaciju. Moramo ostati na oprezu od agresije izvana, ali ne smijemo dopustiti da se izgube naše vrijednosti. To je razlog zašto osuđujem diskriminaciju američkih muslimana i što se ne možemo povući iz globalnih konflikata. Priznajući da je rasno pitanje bilo predmet podjele u Sjedinjenim Državama, istakao je da je uložio napore u rješavanje brojnih drugih pitanja, među kojima su stvaranje novih radnih mjesta i bolje zdravstvo, te borba protiv terorizma tokom koje je eliminirano hiljade terorista, među njima i Osama bin Laden. U govoru je pomenuo i svoju porodicu, zahvalivši se sa suzama u očima svojim kćerkama i supruzi Michelle. Michelle, u posljednjih 25 godina nisi bila samo moja žena i majka moje djece, bila si moj najbolji prijatelj. Preuzela si ulogu koju nisi tražila i prisvojila je srčano, sa stilom i humorom. Obama se obratio i potpredsjedniku Josephu Bidenu ističući da je upravo njega prvog izabrao i da je to najbolji izbor koji je učinio. Obama će funkciju predsjednika Sjedinjenih Država 20. januara predati novoizabranom predsjedniku Donaldu Trumpu. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Zenica je ponovo ostala bez grijanja. Jutros je došlo do kvara na kotlu 2 u energani ArcelorMittala, koji isporučuje toplotnu energiju za grijanje grada. Inače, Zenica već 20 godina ima probleme s grijanjem, a nadležni nisu našli rješenje. O ovim problemima razgovarat će se sutra na vanrednoj sjednici gradskog vijeća. Drugi put u posljednjih nekoliko dana građani Zenice ostali su bez daljinskog grijanja. U situaciji kada su temperature izuzetno niske, ogorčenje građana više je no razumljivo. Sramota, sramota, jednostavno sramota. Jo, ne mogu pričati, prehlađen. Šta reći, uvijek isto. Odo sinu, on ima svoje grijanje, pa odo njemu. Zima mi, ne mogu ni struju trošiti, ne mogu ništa. U Zenici su posljednjih dana električne grijalice među najtraženijim artiklima, a potrošnja električne energije je u porastu jer su dotrajali kotlovi u Mitalovoj energani koji grad snabdijevaju toplotnom energijom van funkcije.
Jutros je došlo do ozbiljnog curenja na kotlu broj 2, koji isporučuje toplotnu energiju i zagrijanje grada. A kao što smo već obavještavali, mi još uvijek radimo na popravkama kotla broj 1, koji nam je inače backup, tako da u ovom momentu nismo u mogućnosti vršiti isporuku toplotne energije i zagrijanje grada. I naše procjene su da bi se to moglo riješiti do sutra na večer. U javnom preduzeću grijanje koje distribuira toplotnu energiju na nastalu situaciju ne mogu uticati, izuzev što kontroliraju stanje toplovodne mreže. Mi smo tu u pogonu 24 sata dnevno, otklanjamo neke male sitne nedostatke i nadamo se da neće doći do velikih zastoja kad krene isporuka topline. Aktualna situacija u vezi sa grijanjem biće tema vanredne sjednice gradskog vijeća zakazane za 12. januar, saopćeno je iz ureda gradonačelnika. Vijećnicima će biti ponuđen zajednički projekt s ArcelorMittalom za nabavku 5 novih kotlova na plin, što bi bilo trajno i kvalitetno rješenje problema, ali od naredne grijne sezone. Nažalost, građanima Zenice u tekućoj sezoni niko ne može garantirati stabilnost daljinskog grijanja. Saobraćajni inspektori Uprave za inspekcijske poslove kantona Sarajevo danas su iz saobraćaja pokušali da isključe liniju Sutjeska-Vogošća, koju održava GRAS, tako što su skinuli registarske tablice sa vozila. Ali iz GRAS-a to nisu uvažili, te su nastavili da obavljaju javni prevoz putnika i dodali da bi im povlačenje tih autobusa otežalo i urušilo sistem poslovanja. I Skupština i nadzorni odbor mi smo donijeli neke odluke gdje smo i rekli da ukoliko se nastavi ovo djelovanje Ministarstva saobraćaja protivno interesima javnog gradskog saobraćaja u Sarajevu, da ne možemo podržati te odluke i u slučaju da budemo primorani, mi ćemo svi podnijeti kolektivne ostavke. Odjeljenje za književnost Muzeja Hercegovine, organizatori razgovora o knjizi Rusmira Mahmud-Čehajića Andrićevstvo protiv etike sjećanja. Knjiga predstavlja prvo potpuno kritičko preispitivanje, kako autor kaže, ideoloških čitanja, tumačenja i korištenja književnog dijela Ive Andrića. Različite pojave estetizacije politike i politizacije estetike u ideologijskim korištenjima pripovjedačkog dijela Ive Andrića, autor Mahmud Čehajić naziva Andrićevstvom. Svojim istraživanjem, kaže, kritički ispituje nametnuta tumačenja Andrićevih dijela. Što je god u nekim čitanjima nametano, makar se radilo o svetim knjigama, ponižava pojedinca, koji sam stvoren izvorno, nikad kao kopija, pa čak ni svojih roditelja, jeste otvoren za svoja promatranja, opisivanja i provjeravanja. Odjeljenje za književnost Muzeja Hercegovine organizator je razgovora o knjizi iz više razloga. Jedan su reakcije koje je ona izazvala. Uzbuđuje i liberale, i konzervativce, i nacionalističke, i antinacionalističke, i komunističke, i antikomunističke krugove na ovim prostorima. Mahmud Čehajić u knjizi preispituje one dijelove pripovjedanja Ive Andrića u kojima neki čitatelji nalaze razloge za svoje antibosanstvo i antibošnjaštvo, istaknuto je. Ondje kada Ivo Andrić govori o Turcima i drugima, on jasno razdjeljuje taj identitet, dijeli ga na strane i one koji su naše, i za njega Bosna i dalje ostaje tamni vilajet. Dugo je bilo uvriježeno mišljenje da je bez Andrićevog dijela nemoguće razumjeti zbiljnu Bosnu, ističe autor. Cilj njegovog istraživanja je stoga neprestano propitivanje i ostvarivanje prava na, kako kaže, vlastito čitanje i tumačenje stvari oko sebe. U dnevniku toliko, Darija Mehmedović i sportske novosti za manje od minute. Hvala na povjerenju. Ugodno večer.